Pozdrav svima ljudi, ja sam Milan i dobrodošli u moj novi video. U ovom videu igramo FIFA Mobile i evo samo da vidite moj tim na brzaka. Evo, ništa nisam menjao od prošlog klipa. Evo, možete da vidite. Dobro. Poanta klipa je da idemo u jedan event i nešto da uradimo. Pitanju je Icons event. Evo ga. Mi ćemo ovo da uradimo. Evo ovako. Ovdje stavljamo njega. Ovdje stavljamo Undera. Ovdje njega. Ovdje njega. Ne, njega ne mogu, on je isti. Evo, ovdje smo stavljali te igrače. Izvinite. Evo, i još jedan igrač. Koga stavimo u golmana, neću i dalje, bit će mu veći overall. Izvinite. 81 ne može. Stavit ću njega i sklonit ću njega i stavit na nogu. Stavit ću njega. Ne mogu. Evo ovako. Evo ljudi, uspio sam to da uradim. Idemo confirm. I dobit ćemo 2,5 miliona. I neke experience. I experience za tu ikonu, ali ja nju nemam. Evo sad ćemo da otvorimo taj pack. Evo, 2,5 miliona, sad imam 11 miliona i 640 hiljada. 250 hiljada experience i 100 hiljada za tu ikonu. Evo ljudi, od onog eventa, izvinite, evo ljudi, od tog eventa štekajte te igrače, pa tako radite kao i ja. Možete dosta coinsa da dobijete. Evo ljudi, sad idemo u moj tim. Evo ga. Ćemo prvo na Thiago Silvu. Njegov skill boost za 50.000 podižemo. Na level 6. I Thiago Silva je 97 overall. Dobro, to je jedan igrač. Drugi igrač je Pellegrini. I njegov skill boost ide na level 6. Evo ga, Pellegrini je 99. Dobro. I sad ćemo da ga upgradeamo. Idemo ovako ove sve experience. Daćemo i ovo. Evo ga. Ljudi, dajemo 640 hiljada za Pellegrini je 100. Evo ga. I to će biti moj treći igrač sa ocenom 100 u mom timu. Evo ga, Pellegrini 100. Vidite vi sad njegove ocene. Znači lik kida. Da li smo prešli na novi over? Ne. Nismo, nema veze. Uskoro ćemo
Da, sad imam njega i njega na statki. Vjerovatno sljedećeg igrača možda dižnem Thiago Silvu ili Dani Alvesa. Ne znam, vidjet ću. Izvinite. Pet minuta traje. Odigrat ćemo jedan vs atak meč. Evo ljudi, vraćamo se da vidimo njegov tim, 90% samo. Evo, nešto smo opisali na Messengeru grupi. Ajde, što nećeš? Evo ljudi, Dybala. Dobijam great chance. Evo 2-2 i 3-2. Izvinite, nisam mogao odmah da igram. Ajde, amat. Šut i bit će korner. Dobro, nema veze, vjerovatno je pobjeda. Sad kad je izjednačio, ma nema veze. A što ovo neće da se očita? Ništa ljudi, ovo smo pobedili i to bi bilo to od ovog klipa. Ja se nadam da ste uživali. Ako jeste, ostavite like, subscribeujte se na moj kanal i to bi bilo to. Pozdrav!